Dobro večer, poštovani gledaoci. Završen je samit lidera Zapadnog Balkana u Podgorici, održan u okviru Američko-Jadranske povelje. Radi se o testamentu kojim se Amerika posvećuje državama Zapadnog Balkana i cjelovitoj Europi. Poručio to Mike Pence, američki potpredsjednik. Na samitu je istaknuto kako je Crna Gora dokaz da se reforme isplate i da je perspektiva članstva u NATO-u živa. Ova povelja ispunjava svoj zadatak, približava države regije u najuspješniji vojni savez u historiji, NATO, istakao je to potpredsjednik SAD-a. Pence je ponovio da će SAD stajati uz sve države regije na putu ka evropskoj budućnosti. Jadranska povelja igra ključnu ulogu u ujedinjavanju država Zapadnog Balkana sa Evropskom unijom i NATO-om. SAD će nastaviti podržavati svaku od vaših država na ovom putu. Unaprijed se radujemo prevazilaženju prepreka kako bi se omogućilo da Kosovo postane punopravna članica Jadranske povelje. Vaša posjeta Evropi je dokaz čvrstine i trajnosti transatlantske veze kao euroatlantske perspektive Zapadnog Balkana. Angažovanje i konstruktivna uloga koju Sjedinjene Američke Države igraju u našem regionu su izuzetno značajni. Pridruživanje Evropskoj uniji je za zemlje regije prirodno. Učlanjenje u NATO učvrstilo je državnost, vrijednost i kulturu Crne Gore. Ova država je, kazao je crnogorski premijer Duško Marković, odlučno koračala prema NATO-u. Od toga nisu uspjeli da nas odvrate ni direktni spoljni pokušaj da Crna Gora ne postane članica NATO-a. Takvi pokušaji su kratkoročni, a naše euroatlantsko opredjeljenje je trajno. Očekujemo da Makedonija postane 30. članica NATO-a. Energično radimo u regiji. Otvaramo se prema susjedima. Jučer smo potpisali sporazum o dobrosusjedstvu sa Bugarskom i intenzivirali suradnju sa drugim zemljama regije. Članstvo Crne Gore ima dugoročan pozitivni efekat na zemlje regije, kaže Marković, i dodaje da će pomoći svim susjednim državama na tom putu. Pristup Crne Gore dokaz je da su vrata NATO-a otvorena i da će tako i ostati za sve zemlje Europe koje dijele naše vrijednosti. Zbog toga je Pence pozvao sve države da iskoriste ovaj trenutak. Imate priliku da se pomirite sa prošlošću i približite ljude različitih uvjerenja i iskustava u potrazi za zajedničkim dobrom. Možete ojačati vaše ekonomije i ostvariti prosperitet vaših građana pomoću poreskih i regulatornih reformi. Možete se izboriti protiv korupcije. A osnova napretka je sigurnost. Zbog toga će, kako kaže Pence, nastaviti jačati veze između američke vojske i oružanih snaga država regije. Upozorio je da Rusija silom želi mijenjati međunarodno priznate granice. A ovdje na Zapadnom Balkanu Rusija nastoji destabilizovati regiju, potkopati demokratiju i podijeliti vas između sebe, a i odvojiti vas od ostatka Europe. SAD će nastaviti smatrati Rusiju odgovornom za njene postupke i pozivamo naše evropske saveznike da učine to isto. Predsjednik će uskoro potpisati strožije sankcije protiv Rusije. SAD će biti partner kako bi se smanjila ovisnost Balkana od ruske vojne opreme, naglasio je Pence. Zapadni Balkan ima pravo da sam odlučuje o svojoj budućnosti, zaključio je potpredsjednik SAD-a. Pence se prije samita sastao sa domaćinom, crnogorskim premijerom, tada je naglasio da je budućnost Zapadnog Balkana na zapadu i kako je ovo jedan dokaz čvršće saradnje u budućnosti. Na sastanku je podcrtana važnost članstva u NATO-u bez obzira na veličinu države i broj stanovnika. But the United States of America has no small allies. Sjedinjene Američke Države smatraju da nemaju male saveznike. Svi naši saveznici su podjednaki i veoma cijenimo vaš doprinos NATO-u. Radujem se daljim razgovorima o tome kako SAD mogu i dalje podržavati Zapadni Balkan. Našu sudbinu neraskidivo smo vezali za vrijednosti koje promoviše i brani ovaj savez. Današnji dan je potvrda da su u međunarodnoj zajednici ne postoje veliki i mali. Jedino kad je riječ o veličini i brojnosti neke zemlje, ali i ne kada je riječ o pripadnosti idealima. Na marginama samita sa američkim potpredsjednikom razgovarao je i bosansko-hercegovački premijer Denis Zvizdić. Informisao ga je o aktuelnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini te napretku na euroatlantskom putu. Euroatlantske integracije ostaju glavni vanjsko-politički cilj i prioritet naše zemlje, kazao je Zvizdić. Naglasio je i bitnost držanja političkog fokusa međunarodne zajednice na Bosni i Hercegovini. Pence je rekao da Sjedinjene Države smatraju Bosnu i Hercegovinu ključem stabilnosti, mira i sigurnosti regije te
ponovio neupitnu podršku teritorijalnom integritetu, suverenitetu i euroatlantskim integracijama. Rizić je razgovarao i sa predsjednicom vlade Srbije, Anom Brnabić. Istaknuto je kako su dobri politički odnosi od izuzetne važnosti za stabilnost i napredak regije, te da je potrebno raditi na rješavanju otvorenih pitanja, a buduću saradnju fokusirati na zajedničke projekte usmjerene infrastrukturnom povezivanju i ekonomskom razvoju. Premijerku Brnabić pozvao je u posjetu našoj zemlji. Na sastanku sa premijerom Crne Gore, Duškom Markovićem, potvrđeno je da nema otvorenih pitanja i da odnosi mogu biti primjer dobre saradnje u regiji, te da je Crna Gora uz Bosnu i Hercegovinu u svakom smislu. A evo što je u svom obraćanju nakon samita poručio BH premijer. Za Bosnu i Hercegovinu sam imao priliku danas čuti dvije izuzetno važne stvari. To je još jednom potvrđena opredjeljenost svih zemalja Zapadnog Balkana na realizaciji projekata koji nas vode ka članstvu u Evropskoj uniji, što jeste najvažniji zajednički cilj zemalja Zapadnog Balkana koji nam omogućava da jačamo našu regionalnu saradnju u političkom, ekonomskom i društvenom smislu. I druga važna poruka, drugi izuzetno važan detalj samoga samita jeste da smo danas imali priliku čuti pojmove regionalne saradnje, mira, stabilizacije, pomirenja, integracija, kako europskih, tako i NATO integracija. Sve to je u stvari ono što je neophodno da bi Zapadni Balkan nastavio svoju evropsku perspektivu, svoj ekonomski razvoj, da bi ojačao vladavinu prava, da bi poboljšao životni standard stanovnika Zapadnog Balkana i da bi bio u stanju u jednom integrativnom smislu postati dio velike porodice evropskih zemalja, a svaka od zemalja i naravno nastaviti svoj put ka NATO integracijama. Što se tiče Bosne i Hercegovine, za nas su važna dva cilja. To je dobivanje kandidatskog statusa za članstvo u Evropskoj uniji, koji očekujemo u narednoj godini, koji će značiti značajan iskorak za Bosnu i Hercegovinu, i to je aktivacija MAP-a, odnosno akcionog plana za članstvo u NATO paktu. Kandidatski status i aktivacija MAP-a su dva najvažnija vanjsko-politička cilja Bosne i Hercegovine, koji će sigurno dovesti do stabilizacije prilika u Bosni i Hercegovini i omogućiti da na ispravan način valoriziramo naše potencijale u smislu našeg ekonomskog razvoja i stvaranja kvalitetnih pretpostavki za budući prosperitet Bosne i Hercegovine. Govor koji smo čuli od uvaženog potpredsjednika Sjedinjenih Američkih Država je ulio novi optimizam, dao je novu nadu i još jednom potvrdio da Zapadni Balkan ostaje u fokusu interesa Sjedinjenih Američkih Država i njihovih evropskih partnera, i to je nešto što zaista daje dodatnu energiju da nastavimo realizirati sve ciljeve koji će i Bosnu i Hercegovinu učiniti dijelom porodice evropskih država i u budućnosti, naravno, dijelom NATO porodice. I jedna i druga su one koje promoviraju civilizacijske i demokratske vrijednosti. Bosna i Hercegovina de facto pripada Evropskoj uniji i na nama je da završimo aktivnosti koji će napraviti procese koji će učiniti i stvoriti okolnosti da i de jure pripadamo euroatlantskim alijansama i euroatlantskim integracijama. Dakle, poruke sa današnjeg sastanka su pozitivne za Bosnu i Hercegovinu. Mi nastavljamo putem euroatlantskih integracija i to je ono što je u stvari najvažnije za Bosnu i Hercegovinu, za njene građane i u konačnici za region Zapadnog Balkana ili, kako ga sve češće zovemo, region Jugoistočne Evrope. U nastavku gledamo izjave ostalih učesnika. Neki od njih samit su iskoristili kako bi razgovarali o aktuelnim ekonomskim temama.
Špresoj, zabesoj fućešom će edhe Kosova... Uvjeren sam da će Kosovo uskoro biti ne samo posmatrač, nego i punopravna članica Jadranske povelje. Ostajemo posvećeni članstvu u NATO-u i Evropskoj uniji. Također, Kosovo je posvećeno dijalogu sa Srbijom, sve do punog pomirenja sa Srbijom. Vjerujemo da će ovaj proces uskoro biti zaključen uz punu podršku Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država. Drago mi je što NATO poštuje vojnu neutralnost Srbije, isto kako Srbija poštuje da neko želi da postane član NATO alijanse. Srbija je jasno vojno neutralna, isto tako Srbija je strateški i duboko iskreno opredeljena za evropske integracije. Također sam danas razgovarala i sa predsjednikom Vlade Republike Hrvatske gospodinom Plenkovićem. Zamolila sam da se njihov ministar poljoprivrede čuje u što kraćem roku, nadam se danas do kraja dana ili sutra, svakako sa ministrom poljoprivrede u Srbiji, ali isto tako i sa ministrima u regionu koje su pogođene ovom merom, i nadam se da će se brzo naći rješenje, zato što ovo svakako nije mera koja postiče regionalnu stabilnost i regionalnu saradnju. Predstavnici Bosne i Hercegovine, Srbije, Makedonije i Crne Gore u ponedjeljak će u Sarajevu odlučiti o odgovoru Hrvatskoj zbog povećanja uvoznih taksi sa 12 na 270 eura. Iz Hrvatske tu odluku obrazlažu navodima da im je dosta da idu niz dlaku zahtjevima Evropske unije i ustezanja od zaštite svojih seljaka. Nikada nisam za kontramjere, osim ako su one jedina opcija, poručuje potpredsjednik Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine Bruno Bojić. A iz Srbije poručuju da neće ignorisati mjere Hrvatske. Čini mi se da treba tražiti rješenje u dogovoru i treba zaista reagovati vrlo brzo. Mi smo, kao što smo rekli, već odmah stupili u kontakt sa našim kolegama iz Hrvatske, hrvatskim kompanijama, preko Hrvatske gospodarske komore i naravno sa direktno pogođenim ekonomijama i kompanijama iz Bosne i Hercegovine, Makedonije i Srbije. Potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske, Senad Bratić, upozorio je da se osjetljivim temama, kao što je pitanje jezika koje izaziva emocije kod naroda, pokušava skrenuti pažnja s gorućih ekonomsko-socijalnih problema. Naveo je i da je neprihvatljivo osporavanje naziva bosanski jezik, te podsjetio i da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine odlučio da svaki narod ima pravo da zove svoj jezik onako kako želi. Naziv bosanski jezik je u upotrebi unazad stotinama godina i nisu Bošnjaci sada odlučili da ga tako zovu. On je historijska činjenica i jezik kojim se govorilo na ovim prostorima, a rezultat loše politike je naziv jezik bošnjačkog naroda, na čemu se insistira u Republici Srpskoj, zaključio je Bratić. Diskriminacija Bošnjaka i negiranje bosanskog jezika jedna je od tema skorašnjeg razgovora sa potpredsjednikom Republike Srpske, Ramizom Salkićem, kojeg uskoro očekujemo u našem studiju. A u Donjoj Gradini je obilježena godišnjica holokausta nad Romima. Obilježavanju je prisustvovala delegacija misije OSCE-a u našoj zemlji. Jonathan Moore je istakao da se uz poštovanje prema žrtvama i preživjelima mora graditi jače društvo u ime sadašnjih i budućih generacija. Federalni premijer Fadil Novalić i ministar za pitanja boraca i invalida Salko Bukvarević uručili su ključeve vozila za 60 ratnih vojnih invalida. Na ceremoniji su prisustvovali brojni predstavnici boračkih udruženja i članovi boračkih porodica. Svi invalidi prve kategorije su na taj način zbrinuti. I to nama daje povoda da se, da kažem, na određen način ponosimo sa tim. Zato ćemo u narednom periodu nastaviti da izdvajamo sredstva iz federalnog budžeta. Sve dok i svi drugi, znači invalidi, ne budu zbrinuti u tom pogledu. Drago mi je da smo, evo i ove godine, treću godinu zaredom od kako smo tu, do sada najuspješnije uspjeli da završimo međunarodni tender i obezbijedimo putnička vozila kao ortopedska pomagala za kategoriju kojoj pripadaju velike zasluge za odbranu Bosne i Hercegovine. Te zasluge se ne mogu izmjeriti materijalnom vrijednošću. Bosni i Hercegovini su potrebne prijeko promjene i nove politike. Tu svježinu na političku scenu Bosne i Hercegovine donijeće navodno nekadašnji zastupnici SDA, Senad Šepić, Sadik Ahmetović i Salko Sokolović.
okupljeni u nezavisni blok Pokret za Evropu. Predstavili su platformu za oslobađanje i pokretanje Bosne i Hercegovine koja se odnosi na izgradnju povjerenja u našoj zemlji. Najavili su osnivanje stranke 10. septembra, a registrovat će se i kao politička stranka kako bi mogli nastupiti na narednim izborima. Promjena društvenih odnosa, promjena društvenog stanja, da se treba jednostavno izgraditi, ponuti, izgraditi jedna nova politika, jedan novi politički pristup, jedan novi, rekao, politički diskurs, jedna druga vrsta prioriteta, jedna druga vrsta tema, političkih tema i političkih prioriteta u BiH. Mi ćemo voditi politiku stabilizacije, dakle, koja će doprinijeti napretku Bosne i Hercegovine, ukoliko bude inicijativa i od Vijeća ministara i od drugih u Bosni i Hercegovini. Bivšim radnicima okupljenim u Tuzlanski sindikat Solidarnosti od danas više ne smiju protestovati na plotovu preko puta zgrade kantonalnog tužilaštva, kantonalnog i opštinskog suda. Ova odluka, ih kažu, neće pokolebati. Bivši radnici hotela Tuzla nakon 7 godina dobili su 80% presuda pred opštinskim sudom u Tuzli, vezanih za njihovu bivšu firmu. Riječ je o 3 miliona maraka potraživanja i to bez kamata. Dopustio je vlasnicima hotela Tuzla da prodaju imovinu, mada smo mi tražili zabranu prodaje imovine i sad mi od tog istog suda tražimo da nam te naše presude, pošto su one konačne, da izvrši naplatu. Radnicima nije više dozvoljeno okupljanje na parkingu preko puta pravosudnih institucija. Izrevoltirano krive kantonalnu vladu da je uspostavila policijsku državu. Pa ne daju nam čak ni predbanku, ni na trotoar nam ne daju da ste. Pa šta smo mi to? Jesmo mi to neki kriminalci? Smo mi lopovi? Pa ljudi pljačkaju, prodaju droge, ubijaju se. Policija za njima ne hoda, hoda za nama radnicima. Pa pogledajte policije, na nas šaku jada. Ne znam šta smo mi kome krivi. Diktatura na sceni, dakle imamo dvojac Banovički koji je zaveo diktaturu u ovom kantonu, oni su gospodari života i smrti i njima ne može niko ništa. Oni rade mnoge kriminalne radnje, nažalost tužilaštvo, policija, oni su u policiju instalirali sve svoje kadrove podobne, tako da policija radi po njihovom naređenju, po njihovom diktatu. Obespravljene tuzlanske radnike, kažu, nije otjerala ni hladnoća, ni paklene vrućine koji smo svjedoci ovih dana. Dodaju da neće ni koje kakve zabrane okupljanja pred državnim institucijama. Protesta će biti dok ima kriminala i lopovluka u ovom kantonu, poručili su. Sarajevska hidrogradnja prvi put u posljednjih 20 godina posluje pozitivno. U proteklih 7 mjeseci kompanija je uspjela konsolidovati, remontovati i modernizirati određene postojeće kapacitete. U tom periodu hidrogradnja ostvarila prihode od 1.700.000 maraka, a stečajni upravnik do kraja godine očekuje da će ovaj iznos biti između 4 i 5 miliona. Odlučio sam i moj izvještaj je prema sudu bio da se nastavi poslovanje. Očigledno u ovom momentu to je bilo opravdan stav. Znači, nastavljeno je poslovanje i zaposleno je stalno, redovno od 100 do 150 ljudi, od 580 koliko ih je bilo zaposleno. Ostali su na birovu i prema zakonu o stečajnom postupku primaju prinadležnosti one koje su po zakonu zacrtane. Sa birova vraćamo one koji su nam potrebni po ugovaranju određenih poslova, da bi ovi koji su na birovu mogli imati radno mjesto i učestvovati u našem ostvarenju zadatka. Američki predsjednik Donald Trump potpisao je zakon o sankcijama Rusiji koji podrazumijeva i mogućnost uvođenja sankcija osobama koje namjeravaju da ulože više od 5 miliona dolara godišnje ili milion dolara odjednom u izgradnju ruskih izvoznih cjevovoda ili da pružaju usluge ili informacionu podršku. Vladimir Putin je nije najavio da će kao odgovor 755 američkih diplomata morati da napusti Rusiju. Američki predsjednik Donald Trump prije bi ratovao kako bi uništio Sjevernu Koreju nego što bi dozvolio toj zemlji da razvije raketu dugog dometa sa nuklearnim naoružanjem. Izjavio to republikanski senator Lindsey Graham, navodeći da mu je to upravo Trump rekao.
Prošle sedmice sjevernokorejski lider Kim Jong-un rekao je da bi njegova zemlja mogla napasti bilo koju metu u Sjedinjenim Državama nakon što je Pjongjang izvršio najnoviju probu interkontinentalne balističke rakete. Graham je rekao da ukoliko diplomatija, naročito pritisak iz Kine, ne uspije zaustaviti sjevernokorejski program, onda SAD neće imati izbora već da poduzmu razarajuće vojne akcije. Doći će do rata sa Sjevernom Korejom zbog raketnog programa ukoliko nastave pokušavati pogoditi Ameriku interkontinentalnim balističkim raketama. To mi je rekao predsjednik Trump. Vjerujem mu. Da sam na mjestu Kine, također bi mu vjerovao i uradio nešto zbog toga. Možete zaustaviti Sjevernu Koreju vojno ili diplomatski. Američki državni sekretar izjavio je da SAD ne žele promjenu režima u Sjevernoj Koreji i da se nadaju mogućnosti dijaloga pod uslovom da Pjongjang odustane od nuklearnog programa. Mi ne smatramo odgovornom Kinu za situaciju u Sjevernoj Koreji. Za ovu situaciju možemo kriviti Sjevernu Koreju, ali znamo da Kina ima poseban odnos sa Sjevernom Korejom. Mi želimo da Kina utiče na režim Sjeverne Koreje. Mi ne tražimo izgovor da bismo poslali vojsku, ali vi predstavljate neprihvatljivu prijetnju za nas i na to moramo odgovoriti. Tillerson je poručio da je Washington spreman na razgovore sa Pjongjangom. Predstavnici Sjeverne Koreje moraju da prihvate da se razoružaju. Američki senat potvrdio izbor Christophera Wreja za novog šefa federalnog istražnog biroa, gotovo 3 mjeseca nakon što je predsjednik Trumpa smijenio Jamesa Comeya. Za Wreja su glasala 92 člana senata, 5 ih je bilo protiv. Wrej je obavljao funkciju visokog zvaničnika u Ministarstvu pravde u vrijeme predsjednika Georgea W. Busha. Broj poginulih u eksploziji u šiitskoj džamiji u afganistanskoj provinciji Herat porastao je na 50. Niko za sada nije preuzeo odgovornost za ovaj napad. Eksplozija se desila dan nakon napada na iračku ambasadu u Kabulu, za koju je odgovornost preuzeo ISIL. Gozdane, poštovani gledalci, gospodin Ramiz Salkić, potpredsjednik Republike Srpske. Gospodin Salkić, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama, vašim gledalcima. U Srbiji je počelo štampanje udžbenika za djecu koja uče po bosanskom jeziku, dakle udžbenika na bosanskom jeziku, nakon čega je ponovo na neki način aktualizirana priča o jeziku i diskriminaciji Bošnjaka, bošnjačke djece u Republici Srpskoj. Međutim, stavovi Milorada Dodika nisu se ni za milimetar praktično promijenili, omekšali i dalje kaže da se u Republici Srpskoj neće učiti bosanski jezik. Nažalost, to je tako. Milorad Dodik provodi politiku koju mu diktiraju neki ljudi sa strane, želeći da destabilizira Bosnu i Hercegovinu, da u Bosni i Hercegovini drži stanje napetim kako ne bi Bosna i Hercegovina napredovala dalje. Dakle, to je potpuno jasno i ovo što on radi kad je u pitanju bosanski jezik, to su ciljevi akademije, Srpske akademije nauka koja je zacrtala i u svojim dokumentima donijela zaključke da bosanski jezik ne postoji, on to provodi. S druge strane, Srpska pravoslavna crkva također na tom je stajalištu da negira bosanski jezik, pa negira je na neki način državnost Bosne i Hercegovine. Ako se sjetimo izjava vrhovnog poglavara Srpske pravoslavne crkve koji u Banja Luci rekao da Srbi imaju dvije države, Srbiju i Republiku Srpsku, to jasno pokazuje koju politiku provodi Milorad Dodik i šta on radi. Pitanje bosanskog jezika je pitanje koje u ovom trenutku je njemu najpogodnije i daje mu najbolje političke pojene i on na takav način pokušava zadržati svoju političku popularnost u situaciju u kojoj nema ponuditi građanima nešto posebno, jer ekonomija je evidentno na sunovratu, cijeli ekonomski sistem je u jednoj ogromnoj krizi, budžet je u krizi i to je to. Može li se preko Srbije na neki način, tako da kažem, vršiti pritisak? Jer kako je u Srbiji može, u Republici Srpskoj, odnosno u Bosni i Hercegovini? Velika je to razlika, vidite, Bošnjaci su u Republici Srbiji nacionalna manjina i Srbija na evropskom putu ima potrebu da pokaže da poštuje nacionalne manjine i da na takav način želi ostvariti jedan određeni kredibilitet kad je u pitanju pregovori sa Evropskom unijom. S druge strane, Bošnjaci u Bosni i Hercegovini su dominantan narod, znači preko 50% su Bošnjaci, bosanski jezik je preko 52% stanovništva se izjasnilo da govori po posljednjem popisu i želja ključni, vrhovni, da tako kaže, srpski
organizacija i pravoslavne crkve i akademije jeste negirati sve što je bosansko, bosanski identitet, i oni su to jasno, akademija je to jasno kazala u Sanovu. S te strane mi od Srbije u ovom trenutku teško da možemo očekivati da u ovom pitanju nam pomogne, imajući u vidu ove stavove njihovi ključni institucija, da tako kažem, ali isto tako treba znati informaciju koja je evidentna, dakle, da više odnose vlasti u Srbiji sa vlastima entitetu Republika Srpska nisu baš onakve kakve su bile, i čini se da i sama Srbija traži političku alternativu. Šef misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini, gospodin Jonathan Moore, izjavio na sastanku sa Branislavom Borenovićem u Banja Luci da ne smije biti diskriminacije i da bosanski jezik postoji vjekovima. Koliko na zaustavljanju te diskriminacije može zapravo učiniti i doprinijeti međunarodna zajednica? Može li uopće? Da, ja sam sa predstavnicima međunarodne zajednice imao zaista puno razgovora i sastanaka i sa, u Europskoj komisiji, u OHR-u, i sa predstavnicima OSCE-a, konkretno sa ambasadorom Murom, sa predstavnicima ključnih ambasada u Bosni i Hercegovini, između ostalo predstavnicima ambasade Sjedinjenih Američkih Država. Uvijek smo mi na tim razgovorima imali snažnu podršku činjenici da bosanski jezik postoji, da je bosanski jezik neupitan, i na takav način naravno da smo mi dobijali podršku, ali ono što je kod nas zabrinjavajuće, govorim o Bošnjacima, o entitetu Republika Srpska, da oni zapravo po nama nisu iskoristili dovoljne mehanizme da naprave dovoljan pritisak da se ovo pitanje riješi. Ja, razgovarajući sa ovim ključnim institucijama, dobio sam svojevremeno dopis kojeg su potpisali povjerenik Evropske unije ovdje, dakle OHR, OSCE i Američka ambasada, gdje se jasno kaže u tom pismu da je neupitan bosanski jezik i da on traži od vlasti entiteta Republika Srpska da to promijeni. Nažalost, vlasti entiteta Republika Srpska to ne poštuju, ne provode. Između ostalog, zbog toga se i nalazi entitet u ovakvom stanju, između ostalog vjerujem da je i to jedan od razloga što su i prekinute komunikacije sa predsjednikom entiteta, koji je provodeći ovu politiku koja je sa strane njemu dirigirana, jer on nema kapaciteta i sposobnosti niti drugih kvaliteta da je samo smišljava. Dakle, zbog toga smo i prekinuti ove na neki način ove veze i uvedene sankcije. Da. Na istom sastanku, dakle, Moore-Borenović, gotovo identične Dodikovim ponovio je izjave, odnosno stavove, i gospodin Borenović. Vidite li vi, kada se govori o odnosu prema Bošnjacima u Republici Srpskoj, razliku između opozicije i pozicije? U nekim stavovima se, neki stavovi su poprilično identični. Zadnje nekoliko godina predsjednik entiteta je podigao visoko ljestvicu nacionalizma na prostoru entiteta Republika Srpska i potpuno kontaminirao to područje tim nacionalizmom, da se u takvom stanju i savez za promjene aktuelna opozicija nije uspio snaći. Čini mi se i da i oni sami su po meni odabrali pogrešan put, a to je da se zadnjih nekoliko godina nadmeću sa Miloradom Dodikom u tom nacionalizmu i negiranju i Bošnjaka i svega onoga što se veže za Bošnjake. Zbog toga su, između ostalog, vjerujem, i od građana i dobili poruku kako su dobili na posljednjim izborima, a to je da njima ne treba neki novi Dodik, već oni imaju Dodika. Njima treba neka nova priča i neka nova opozicija, odnosno vlast. Ja vjerujem da su to oni razumjeli. Zbog toga nije mi jasno zašto i gospodin Borenović i predstavnici drugih Saveza za promjene dalje insistiraju na politici koju im nameće predsjednik entiteta Milorad Dodik. Oni trebaju, kao i Milorad Dodik, da budu svjesni da 52% stanovništva govori bosanskim jezikom, da je bosanski jezik spominjan 1400 i neke, 1600 i neke, i tako u kontinuitetu do danas, i nikoga neće moći ukinuti, niti će ga moći zabraniti. Mi ćemo se izboriti za ovo naše pravo. Ono, borba može trajati još mjesec, godinu, dvije, pet, koliko god da traje, mi ćemo se za to izboriti sa ovim ili nekim narednim vlastima. Mi se nadamo da će posle ove vlade Republike Srpske doći neka normalna vlada koja će zajedno s nama sjediti, razgovarati i tražiti rješenja u interesu svih građana, a ne samo u interesu Srba i interesu ove, ja bih rekao, huškaške politike koju provodi predsjednik entiteta. U borbu za bosanski jezik uključio se i novo formirani pokret Odgovor, koji je pokrenuo bivši načelnik Srebrenice, gospodin Čamil Duraković. Oni traže ustavnu zaštitu bosanskog jezika. Koliko to izvodimo? Koliko pa je to vidite, Ustavni sud Bosne i Hercegovine jasno kazao da postoji pravo na bosanski jezik, i prema evropskim konvencijama svaki narod ima pravo
da nazove svoj jezik onako kako hoće. To su iz OHR-a, jel, da, ukazali ponovno? Mi, između ostalog, ovdje imamo problem sa sistemom. Bošnjaci se vratili na prostor koji je neprijateljski raspoložen prema njima. Dakle, svi Bošnjaci sa tog prostora otjerani, neki su ubijeni, neki su završili u logorima. Počinjen je genocid. Sada kad smo se mi vratili 200.000 Bošnjaka na prostor entiteta Republika Srpska, logično je da sistem je napravljen tako da se bori protiv nas na neki drugi način. Ovo je taj drugi način borbe. Dakle, onemogućavanje prava na obrazovanje, negiranje žrtava, veličanje ratnih zločinaca, i to vlast radi. Dakle, ona provodi završnu fazu činjenja genocida. Mi smo svjesni, ja prvi put kada sam prije nekoliko godina razgovarao sa roditeljima iz Konjević polja, kada se započinjale ove aktivnosti, kada sam razgovarao sa roditeljima u Vrbancima, dakle, rekao, mi se počinjemo boriti protiv sistema. Sistema koji nas negira, koji nas ne prihvata i koji nas želi ponižavati. Ovo je borba koja će sigurno još trajati i niko ne treba da ima iluziju da dok je ova vlast, da ćemo ovaj problem riješiti. Mi ćemo tek sa nekom normalnom vladom u entitetu Republika Srpska ostvariti svoja ustavom zagarantovana prava. U ustavu je zagarantovano da Bošnjaci imaju jezik i da ga imaju pravo nazvati onako kako hoće. Vlast u entitetu Republika Srpska osporavaju Bošnjacima da svoj jezik nazivaju onako kako želi, a omogućavaju Srbima da svoj jezik nazivaju srpski, iako i on nije kategorija koja se spominje u Ustavu. Dakle, to je potpuna diskriminacija i to je opredjeljenje sistema da nas negira i mi ćemo nastaviti borbu. Ja sam u mandatu pomogao organizaciju jedne naučnih konferencije o bosanskom jeziku u Banja Luci, gdje sam želio zajedno sa ljudima iz struke da pošaljemo poruku građanstvu u entitetu Republika Srpska i akademskoj zajednici da postoji naučno utemeljenje u nazivu bosanskog jezika. Naravno, onima koji ne žele da vide, ne možete omogućiti da to vide. S druge strane, organizirali smo niz sastanaka sa roditeljima i predstavnicima lokalnih zajednica želeći riješiti ovaj problem. Na određenom broju lokalnih zajednica postojala je spremnost da se ovaj problem riješi, no međutim, zbog ove kontaminacije koju proizvodi nacionalističke, koju proizvodi Milorad Dodik, teško se usuđuju ljudi na terenu da prihvate ovakvu priču, iako su oni potpuno svjesni realnosti da postoji bosanski jezik i da Bošnjaci imaju pravo da nazovu svoj jezik onako kako žele. Čamil Duraković je nakon formiranja pokreta istakao, najavio moguću kandidaturu 2018. godine za potpredsjednika Republike Srpske. Kako gledate na tu mogućnost? U kakvim ste odnosima? Vidite, dakle, čestiti građani ove zemlje, patriote ove zemlje su se borili za slobodu ove zemlje, za demokratiju i ja sam im zahvalan i vjerujem da su im svi građani zahvalni, našim patriotima koji su dali svoje živote, svoje dijelove tijela i svoj nesebičan trud i doprinos da se izborimo za Bosnu i Hercegovinu. Mi danas imamo Bosnu i Hercegovinu, imamo demokratski ambijent. U ovoj zemlji svako ima pravo da se kandiduje za bilo koju poziciju, osim određenog broja naroda koji su manjinski na prostoru Bosne i Hercegovine i kojima je to pravo uskraćeno. Na prostoru entiteta Republika Srpska svaki Bošnjak ima pravo da se kandidira za bilo koju poziciju i to niko nikome ne treba uskratiti. Zapravo svi trebamo biti zahvalni ovim ljudima koji su nam obezbedili mir, slobodu i Bosnu i Hercegovinu na kraju krajeva, i ja vjerujem da će i biti još ljudi koji su zainteresirani da budu kandidati, i tu ne treba praviti nikakav problem. Svako ima pravo da se kandidira. Naravno, mi u ovom trenutku govorimo o Ramzu Salkiću kao potpredsjedniku entiteta koji je osvojio oko 55% ukupnih glasova Bošnjaka koji su izašli na izbore, i govorimo o bivšem načelniku opštine Srebrenica. Vidjet ćemo kako će biti u budućnosti. Kakvi ste odnosima? Pa nemamo mi tu neke potrebe za neke specijalne odnose. Mi vodimo različite načine života. Dakle, ja sam na drugim mjestima gdje ta mjesta ne posjećuje gospodin Duraković, on je na drugima na koja mjesta ja ne idem. Malo imamo zajednički prijatelja, ali imamo zajedničkog neprijatelja, imamo zajedničke probleme. Oni bi trebali da nas zbližavaju i da zajedno radimo na njima. Naravno, ovdje je vrlo važno kazati da Bošnjaci imaju političke partije, imaju političke subjekte koji su dobili mandat naroda da se bore za interese i prava naroda. Drugo su vremena u bivšoj Jugoslaviji,
Kraljevini, kada su neke nevladne organizacije unutar Bošnjaka zbog nepostojanja političkih predstavnika morali da se organiziraju, bore za nacionalno biće i poziciju i ponos Bošnjaka. Mi danas imamo izabrane predstavnike, izvojevanu slobodu, imamo mir, imamo demokratiju i izbori su i političke partije su način da se ostvari pozicija u društvu kako ko očekuje. Nevladne organizacije, nevladin sektor, kad sam u pitanju ja i politička partija iz koje dolazi, uvijek su imali snažnu podršku za svoje aktivnosti u skladu sa proklamiranim ciljevima tih organizacija i u skladu sa ustavima i zakonima po kojima su oni registrirani. Naravno, ponekad se nekim organizacijama daje malo više na značaju, ovisno koliko pišu saopštenja i koji predstavlja. S druge strane, imate nevladne organizacije koje rade fantastičan posao za narod, za državu, za njih malo ko zna zašto. Pa zato što oni nisu ni stavili sebi prioritete, ličnu pojedinačnu promociju, već rad na terenu s ljudima. Mogu kazati, dakle, jedna od tih organizacija je da je Fundacija Bosna 21, koja intenzivno, snažno radi na povezivanju i stvaranju aktivne mreže Bošnjaka u cijelom svijetu, Bošnjaka sa prostora entiteta, kako bi na neki način lobirala da između ostalog učestvuju u demokratskim procesima na prostoru Bosne i Hercegovine i time svojim kvalitetom doprinesu kvalitetnijem demokratskom procesu. S druge strane, oni rade i neke druge poslove i to je ono što bi trebala biti uloga nevladnih organizacija, a svako drugi ko želi u politiku ima naravno pravo kroz politički sistem da se uključi ili da se formiraju neke nove političke partije. Vrijeme pred nama je pokazat će zapravo zbog kakvih ciljeva i s kakvim namjerama se formiraju određene organizacije. Da. Pitao sam vas to iz razloga što je on, gospodin Duraković, istakao da odgovor neće dijeliti Bošnjake. Čini mi se da izrečena konstatacija, odnosno odgovor ovaj, ima prilično veze sa vašim odnosima. Odgovor ni će povezati, ni će podijeliti Bošnjake. Dakle, postoje krovne organizacije unutar Bošnjaka u Bosni i Hercegovini koji povezuju Bošnjake. Dakle, tu su najveće političke partije, a prije svega krovna organizacija unutar Bošnjaka, Islamska zajednica u smislu kulture i preporod i neke druge organizacije koje povezuju Bošnjake. Ne treba sebi ni jedna nevladna organizacija dati toliko ambiciozan cilj da oni povežu neke Bošnjake ili pak da ne podijele neke Bošnjake. Bošnjake će povezati najsnažnije organizacije unutar Bošnjaka i ono što ja mogu kazati, dakle smo mi na posljednjoj sjednici glavnog odbora Stranke demokratske akcije donijeli jedan zaključak da ćemo formirati tim koji će voditi pregovore sa drugim političkim, relevantnim političkim subjektima o zajedničkom nastupu na predstojećim izborima. I to je naše opredeljenje na prostor entiteta Republika Srpska od 97. od CDU koalicije preko raznih saveza i zajedničkog djelovanja, pa i na zadnjim lokalnim izborima. Dakle, mi smo uglavnom u većem dijelu nastupali zajedno sa drugim političkim partijama, iako nije postojao nikakav odgovor. Dakle, mi ćemo organizirati, mi ćemo se povezati sa političkim subjektima koji su spremni, koji su zainteresirani za zajednički nastup. Svi zajedno trebamo da radimo. Potencijal Bošnjaka je 170.000 glasača na prostoru entiteta Republika Srpska. Glasa ih samo 50.000. Svi zajedno se trebamo zapitati zašto je to tako. Više stotina hiljada Bošnjaka je izvan Bosne i Hercegovine. Ako manje Bošnjaka glasa za izbore u Bosni i Hercegovini iz cijelog svijeta nego što glasa Srba samo iz Srbije, isto tako se mi trebamo zapitati. Ako ove stvari popravimo, bit će više poslanika u Narodnoj skupštini, bit će više ministara, bit će više prostora za sve ambiciozne one koji se pojavljuju i koji će se pojavljivati i bit će više na neki način i prava Bošnjaka jer će se ti ljudi boriti za prava Bošnjaka. Vlast na državnom nivou je u očitoj krizi. Vidite li rasplet ili će to tako ostati ili će se usložnjavati još dodatno do izbora 2018. i smatrate li opravdanim izostanak podrške izvještaju o radu Vijeća ministara BiH? Pa prema izvještajima određenih nevladnih organizacija koji prati rad Vijeća ministara za 2016. godinu, ono što ja imam informacija da su to izvještaji, da je to najbolje Vijeće ministara u posljednjih 6 godina i da ono što oni rade nije radilo prethodno Vijeće ministara. Kako to imamo u vidu, onda je prilično iznenađujuće da nema Vijeća ministara podršku za taj izvještaj o radu. Evidentno je da su ovdje neke druge stvari posrijedi i evidentno je da, kao što ste vi kazali, mi imamo političku krizu. Ona se može možda i popraviti da ne bude ovakva kakva jeste. Može,
krenuti da bude još i gore. Nadati je se da nećemo ići prema tom lošijem scenariju, jer evidentno je da ne postoji nikakva tehnička mogućnost da dođe do izbora novog vijeća ministara. Ako uskratimo mogućnost ovog vijeća ministara da radi na način kako je radilo do sad, i ako ne bude imalo podršku u parlamentu, sigurno da teško da možemo ispuniti naše obaveze i proklamovane ciljeve koje smo sebi dali, a da to je između ostalog da u ovoj godini dostavimo i odgovor, da dobijemo kandidacijski status, da aktiviramo MAP i sve ono što je u interesu građana, interesu stabilnosti Bosne i Hercegovine. Ovi procesi na evropskom putu i NATO putu su interesu svih građana, ne vijeća ministara, svih građana, zato što osiguravaju stabilnost Bosne i Hercegovine i onemogućavaju djelovanje između ostalog produktivno Milorada Dodika i svih onih koji zagovaraju između ostalog i treći entitet i dodatne podjele u Bosni i Hercegovini. S te strane bi dobro bilo da svi oni koji žele dobro ovoj zemlji da nastavi se raditi bolje nego što se radilo, da vijeće da daju podršku vijeću ministara, da imamo ostvarene ove ciljeve. Naravno, kada dođu izbori, kada dođe vrijeme izbornih kampanja, svako će govoriti ono što želi i u ti 30-45 dana ima prostora da ubijedi građane da li je bio u pravu ili nije bio u pravu. A ovaj prostor treba iskoristiti sada da ostvarimo ove rezultate, ove ciljeve koji su pred nama, kako bismo svi zajedno mogli sutra slaviti te rezultate, jer svi će ti koji podržavaju vijeće ministara moći u kampanji da kažu da i oni su bili sudionici toga i da to nije nijedan pojedinac sam mogao završiti. Gospodin Salkić, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme. Hvala vama. Hvala lijepo. Toliko u Dnevniku, poštovani gledalci. Hvala na pažnji i doviđenja. Juniorska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine plasirala se u četvrtfinale europskog prvenstva koje se igra u Slovačkoj. Naši mladi košarkaši su u meču osmine finala bili bolji od Slovenije, rezultatom 65-59. Sani Čampara sa 20 i Stefan Adžić sa 18 poena vodili su naš tim do trijumfa, dok je kod Slovenaca najbolji bio Kralj. U četvrtfinalu će Bosna i Hercegovina igrati protiv pobjednika duela Srbija-Njemačka.